tradicionalna receptura, pažljivo birano meso i savršen omjer začina. Ovako, provjerena kvaliteta za vrhunski užitak. Poštovani gledaoci, pratite Dnevnik. Ovo su vijesti koje su obilježile dan. Članovi delegacije radne grupe za područje Zapadnog Balkana u posjeti Bosni i Hercegovini. Bosna i Hercegovina mora odabrati najpovoljniju opciju snabdjevanja plinom. Obilježen 1. juli, Dan policije Federacije Bosne i Hercegovine. Dodijeljena novčana sredstva udruženjima iz oblasti zdravstva. Poslanici PDP-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske, Draško Stanivuković i Jelena Trivić, najavili novo mirno okupljanje građana 4. jula u Banjoj Luci. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović, članove delegacije radne grupe za područje Zapadnog Balkana, upoznao je sa aktuelnim koracima koje je predsjedništvo poduzelo kako bi se primijenile poruke iz mišljenja Europske komisije i zadužilo Vijeće ministara da napravi mapu puta za njihovu realizaciju. Članovi delegacije KOUEVA su ponovili podršku europskom putu Bosne i Hercegovine i naglasili da je usvajanje mišljenja Europske komisije ključan moment za zemlju jer predstavlja potvrdu onoga što je do sada urađeno, a i određuje pravce buduće saradnje. A Bosna i Hercegovina trenutno ima samo jedan izvor snabdijevanja prirodnim plinom i mora učiniti napore da osigura alternativne izvore, poručio je šef USAID misije u Bosni i Hercegovini Peter Duffy na otvaranju konferencije Opcije razvoja sektora prirodnog plina u Bosni i Hercegovini, koja se danas i sutra održava na Jahorini. Konferencija je okupila ključne aktere energetskog sektora iz Bosne i Hercegovine i regije kako bi se pokrenula diskusija o najpogodnijem zakonodavnom i regulatornom okviru sa ciljem osiguranja razvoja i sigurnosti snabdijevanja prirodnim plinom u Bosni i Hercegovini, a u skladu sa direktivama Europske unije. Obzirom da Bosna i Hercegovina trenutno ima jedan izvor snabdijevanja prirodnim plinom, veoma je važno da poduzme korake kako bi što prije organizirala sektor gasa na transparentan način. To bi trebalo gasnim kompanijama omogućiti da rade na učinkovit i transparentan način, a kupci će unaprijed znati kako se izračunavaju cijene koje plaćaju. Cijene prirodnog plina u Bosni i Hercegovini prilično su visoke u poređenju sa cijenama u regionu i prilično su nepredvidljive. To je djelimično zbog sila koje se vode na tržištu, ali i zato što su van naše kontrole. Sektor prirodnog plina je neregulisan i netransparentan i ostavlja dosta prostora da se s njim manipulira. Nadamo se da možemo napraviti neki napredak u pravnom zakonskom okviru na nivou Bosne i Hercegovine, koja će napraviti više transparentnosti. Danas su predstavljene preporuke i opcije kako bi se ovaj sektor mogao dalje regulisati, odnosno kako bi se zakonski i podzakonski oblast prirodnog gasa mogla urediti. Ono što je bitno tu naglasiti je da, pored samih zakona, toliko su isto važni i podzakonski akti koji definišu detalje i procedure za funkcionisanje tog sektora. Tako da, kada se dogovorimo oko zakona, mora se odmah uzeti u obzir i svi ti detalji dalje kako bi se sektor u potpunosti regulisao i kako bi imali sprovodivu legislativu i regulativu. Iz kompanije ArcelorMittal Zenica poručili su da konkretno ta firma godišnje izgubi 5 miliona maraka u poređenju sa drugim zemljama u Evropi. Ukoliko ta firma ne nastavi dalje poslovanje u Bosni i Hercegovini zbog visokih troškova energije, to će ostaviti velike posljedice za zemlju. It is very urgent to open the gas market in Bosnia today. Veoma je bitno da se još danas otvori tržište prirodnog gasa u Bosni i Hercegovini kako bi nam se omogućilo da ga kupujemo bilo gdje u Evropi. Kazat ću to na vrlo jednostavan način, ili ćemo djelovati sada ili ćemo umrijeti. Projekat investiranje u sektor energije pokrenut je s misijom podrške razvoja energetskog sektora u Bosni i Hercegovini, koji ima ključni značaj za pristupanje naše zemlje Europskoj uniji.
Ministarstvo zdravstva kantona Sarajevo potpisalo je danas ugovore sa 18 nevladinih organizacija iz udruženja iz oblasti zdravstva. Od ukupno 23 organizacije i udruženja koja su se prijavila, 18 je ispunilo tražene uvjete i zbog toga su njihovi programi i projekti odabrani za finansiranje ili sufinansiranje iz kantonalnog budžeta, za čiju namjenu je Ministarstvo zdravstva kantona Sarajevo izdvojilo 100.000 maraka. Na javni poziv za finansiranje i sufinansiranje sredstava odazvala su se udruženja koji svojim aktivnostima i projektima djeluju u oblasti zdravstva, kao što su udruženja distrofičara, udruženja koja okupljaju oboljele od dijabetesa, cerebralne i dječje paralize, multiple skleroze, paraplegičare i oboljelih od dječje paralize, Down sindroma, osobe sa poteškoćama u razvoju, sportska udruženja, među kojima je i plivački klub Speed. Trener Amel Kapo napominje da ovo nije prvi put da ovo udruženje dobije novčanu pomoć od kantona Sarajevo, ali jeste od Ministarstva zdravstva. Dobili smo 5.000 za projekat integracije u društvo kroz plivanje, pa eto, drago nam je da je Ministarstvo zdravstva prepoznalo taj zdravstveni aspekt kojim se mi bavimo, jel, koji je u biti primarni, to je kao rehabilitacija osoba sa invaliditetom. Sama činjenica da vam doktori preporučuju plivanje kao vid rehabilitacije mnogo toga govori. Poznato je da ovo udruženje svakog dana ima sve više onih koji su zainteresovani za plivanje i koji žele da se učlani. Kapo se zahvaljuje što je kantonalna vlada prepoznala, kako kaže, njihov trud i rad, a plivanje je besplatno. No, pored ovog udruženja, tu je i udruženje oboljelih od multiple skleroze koje broji 392 člana. Ovaj novac će biti iskorišten za članove udruženja oboljelih od multiple skleroze. Projekat je fizikalna terapija u kućnim uslovima. Iznos je, koliko sam ja vidjela, 5.300, ako pogriješim. Ministarstvo zdravstva ove godine izdvojilo je duplo više sredstava nego što je to bila praksa prethodnih godina, tvrdi resorna ministrica Amela Sofić, a koji je, kako je kazala, namijenjen isključivo za medicinski dio djelatnosti kojima se ove godine neprofitne organizacije i udruženja bave. Kriteriji su u skladu sa uredbom o dodjeljivanju tih sredstava, ali odnose se samo na medicinski dio djelatnosti unutar tih udruženja. Znači, ono što je potrebno u medicinske svrhe tom udruženju. Inače, ugovori obavezuju da do 31. decembra ove godine udruženja podnesu izvještaj o radu kako bi komisija utvrdila da li su sredstva namjenski utrošena i u skladu sa programom i projektima koji su odabrani za finansiranje i sufinansiranje. Policijske snage Federacije Bosne i Hercegovine obilježile su 1. juli, Dan policije, svečanom ceremonijom sa koje je poručeno da je potrebna podrška u opremanju, obučavanju i povećanju kapaciteta da bi policija obavljala svoj posao profesionalno. Priznanja i nagrade uručene su policijskim službenicima koji su ostvarili izuzetne rezultate u svom radu. Pored ostalog, policijska medalja za hrabrost posthumno je dodijeljena Mahiru Begiću, ubijenom pripadniku FUP-a. Danas ne možemo, a da se ne prisjetimo svih naših kolega koji su dali svoje živote na dužnosti, štitujući građani naše države. Naši policajci su dali svoje živote da bi se građani Bosne i Hercegovine osjećali sigurno u svoju policiju. Tim povodom Federalna uprava policije i Federalno ministarstvo unutrašnjih poslova donijelo je odluku na osnovu koje je 28.6.2019. godine otkrivena ploča na Centru za obuku policijskih kadrova u Suodolu kod Tarčina, koji će u buduće nositi naziv Centar za obuku policijskih kadrova Mahir Begić, a čime se na simboličan način odala počast i zahvalnost mučki ubijenom policijskom službeniku Federalne uprave policije Mahiru Begiću, koji je svoj život dao osiguravajući navedeni objekat. U Sanskom mostu je danas obilježena 75. godišnjica održavanja drugog zasjedanja Zemaljskog antifašističkog vijeća narodnog oslobođenja Bosne i Hercegovine. Uz svečanu akademiju prije dvije noći u staroj vijećnici u Sanskom mostu, danas je organizovan okrugli stol na kojem su učesnici diskutovali o značaju ovog događaja i tada donesenoj deklaraciji o pravima građana. Mnogi učesnici okruglog stola su bili jednoglasni u ocjeni da se tekovine Zavnobiha ne smiju zaboraviti, te da je krajnje vrijeme da se ponovno izgradi zgrada Partizan koja je porušena u ratu. Kako je istaknuto iz odbora za obilježavanje ovog zasjedanja, poruke i pouke Zavnobiha su uglavnom zaboravljene.
Na današnjem skupu je naglašena potreba povratka idealima Bosne i Hercegovine koju je zamislio Zavnobih, te da se ne smiju dozvoliti da mrak revizionizma prekrije istinu o antifašističkoj borbi. Treba se podsjetiti naročito mladi ljudi da su ovdje u Sanskom mostu na zasjedanju Zavnobiha udareni temelji državnosti Bosne i Hercegovine, i ako se za povelju Kulina Bana može reći da je rodni list, onda sigurno za Zavnobih se može reći da je lična karta Zavnobiha. Da nije bilo Zavnobiha, ne bi bilo danas ni Bosne i Hercegovine. Građani Sanskog mosta sa sjetom se prisjećaju društvenog doma Partizan, na čijem je mjestu danas livada sa spomen pločom, kao posjećeno održavanje drugog zasjedanja Zavnobiha. Ono što zaista ne mogu da prihvatim kao čovjek, kao građanin, koji je u nekoliko sam mandata u općinskom vijeću, stalno sam insistirao, čak instalirao na moji amandmani, da se početna sredstva daju. Ta sredstva su ostajala, da kažem, nedirnuta iz prostog razloga što naši čelnici nisu mogli dobaciti do Sarajeva, otvoriti vrata. Prosto je, da kažem, Sarajevo ignorisalo Sanski most kad je u pitanju projekat izgradnje novog doma Partizana. Posebno je potrebno sjetiti se da Bosna i Hercegovina nije ni bošnjačka, ni srpska, ni hrvatska, nego zajednica svih naroda, te da se treba suprotstaviti neofašističkim tendencijama gdje se četnici i ustaše pokušavaju prikazati kao antifašisti i dobrotvori, a Partizani kao zločinci. Nažalost, beogradski i zagrebački jastrebovi su uvijek idisali na tkivo koje se zove Bosna i Hercegovina, i zato danas treba da se više nego ikada tome suprotstavimo. Podsjećamo, 30. juna 1944. godine održano je drugo zasjedanje Zavnobiha, a trajalo je do 2. jula 1944. godine u Sanskom mostu. Na tom zasjedanju je 1. jula 1944. donesena deklaracija o pravima građana u Bosni i Hercegovini. Ukupno su održana tri zasjedanja Zavnobiha, prvo u Mrkonjić gradu 25. novembra 1943. godine, a treće i posljednje u Sarajevu 26. aprila 1945. godine. Zavnobih je tada prerastao u Narodnu skupštinu Narodne republike Bosne i Hercegovine. Poslanici PDP-a Draško Stanivuković i Jelena Trivić podnijeli su danas dopunu zahtjeva za organizovanje protesta u četvrtak, 4. jula u 19:30, nakon što im je ponovo odbijen zahtjev za mirno okupljanje građana na Trgu Krajine. Dopunjenim zahtjevom su formalno zatražili da mjesto održavanja skupa ponovo bude park Mladen Stojanović. Sa tog mjesta ponovit će zahtjev da bude dozvoljeno okupljanje na Trgu Krajine, te da se o policijskoj represiji prema građanima oglasi gradonačelnik Banja Luke Igor Radojičić. Podsjetimo, navedeni poslanici su prethodni četvrtak organizovali mirno okupljanje građana, a pošto im nije odobren skup na Trgu Krajine, održan je u parku Mladen Stojanović. Pošto je trg bio jedan od, odnosno naš prvi zahtjev na prošlom skupu, trg ostaje i dalje naš zahtjev. Ne vidimo razloga zašto nam se ne bi dozvolilo da se mirno okupimo na trgu. Ako možemo u parku, zašto ne bismo mogli na trgu, tako da to ostaje naš zahtjev. Sada formalno samo dopunjavamo dokumentaciju. Pitam, u kom tom demokratskom društvu vanredno stanje je mirno okupljanje? Pa to je redovno stanje. To je redovan čas demokratije u prirodi kakav smo mi održali. To je poželjno da ima. Da je najbolja vlada, je sve u redu, opet je dobro da imaju mirna okupljanja po različitim temama, na primjer ekološke teme. U BH entitetu Republika Srpska danas je na snagu stupio zakon o podsticajima u privredi, koji za cilj ima povećanje plata u realnom sektoru, privlačenje domaćih i stranih investitora, a što bi u konačnici trebalo da dovede do privrednog rasta i novih radnih mjesta. Privredni subjekti u tom BH entitetu od danas bi trebali da dobijaju podsticaje na osnovu povećanja plata radnicima iz direktnih ulaganja. Iz Ministarstva privrede i preduzetništva RS-a su ukazali da trenutna visina plata u realnom sektoru i međunarodna kretanja uzrokuju migracije radnika iz RS-a, što ima negativan utjecaj na produktivnost i konkurentnost privrednih subjekata u manjem BH entitetu. Vrlo je parcijalan, odnosno selektivan, da poslodavac ne mora svim radnicima u preduzeću da poveća platu, može jednom dijelu jedan iznos, drugom dijelu drugi iznos, ili da ne poveća nikome platu, i sve u skladu sa zakonom.
Ministrica financija Republike Srpske Zora Vidović potpisala je danas pojedinačne sporazume o finansiranju projekata donatorskim sredstvima vlade Srbije u iznosu od 9,3 miliona eura sa gradonačelnicima i načelnicima 42 jedinice lokalne samouprave. Vidovićeva je istakla da je Srbija u okviru mehanizma saradnje Srpskoj do sada odobrila 24,4 miliona eura donatorskih sredstava, što je od izuzetnog značaja. Generalni konzul Srbije u Banja Luci Vladimir Nikolić izrazio je zadovoljstvo što je nastavljena uspješna saradnja Republike Srpske i Srbije. Evo, meni je zadovoljstvo da prisustvujem današnjem potpisivanju ovih ugovora koje Srbija daje Srpskoj. Srbija je već od 2014. godine nizom tranši do sada dala Republici Srpskoj znata sredstva i ja se nadam da će i ova sredstva u iznosu od 9,3 miliona evra otići u prave svrhe i na dobrobit svih građana opština kojima su sredstva dodeljene. Srbija daje Srpskoj sa velikom ljubavlju i ova sredstva, i ja volim da kažem da se ljubav najbolje manifestuje davanjem. Evo, Srbija daje Srpskoj i na taj način pokazuje koliko voli i koliko je privržena Srpskoj. Vlada Srbije danas je predstavila rezultate rada u prethodne dvije godine, a kako je navela premijerka te zemlje, najveći uspjesi su očuvanje financijske stabilnosti i pokretanje transformacije ekonomije. Rezultatima je zadovoljna, a posebno ponosna što je, kako kaže, vlada uspjela da održi financijsku i makroekonomsku stabilnost, te što je radila, ali i dalje radi na tome da administracija shvati da je tu zbog građana, a ne obratno. Čini mi se da je život u Srbiji danas izvesniji i sigurniji nego što je bio u prošlosti. Ekonomski rezultati pokazuju da do kraja godine imamo prostor za nova povećanja plata i penzija, ali je naravno neophodan uslov da nastavimo ovako da radimo. Na lokalnim izborima u Albaniji, koji su održani jučer uprkos bojkotu opozicije, izlaznost je iznosila 21,6%, objavila je Centralna izborna komisija u toj zemlji. Oko 3,5 miliona građana sa pravom glasa iskoristilo je svoje građansko pravo, no iz opozicionih stranaka tvrde da je izlaznost bila znatno manja. Premijer Albanije Edi Rama poručio je da je jučerašnjim danom pobijedila budućnost, građanstvo i nada. U Albaniji su jučer održani lokalni izbori koje je predsjednik te zemlje Iljir Meta proglasio ilegalnima, a opozicija nastavila bojkot pozivajući na ostavku premijera. Evropska unija i SAD pozvale su političke partije u Albaniji da izbjegnu moguće nasilje, no na zahtjev premijera Albanije Edija Rame izbori su ipak održani. Rama je naglasio da Albanija više neće gledati spaljivanje mandata i bojkot izbora protiv prava naroda da bira. Danas je bio 30. juni jedne Albanije koja je mjesecima preživljavala dramu političke svađe, ohrabrenu i organizovanu da zaustavi naš napredak na putu društvene normalnosti, demokratskog suživota i integracije albanskog naroda u porodicu evropskih naroda. Na izborima je učestvovala vladajuća socijalistička stranka Albanije albanskog premijera Edija Rame, koja je predvodila koaliciju Alijansa za evropsku Albaniju, te nekoliko parlamentarnih i vanparlamentarnih stranaka. Zbog bojkota opozicije, gotovo polovina kandidata iz Ramine vladajuće socijalističke partije nije imala protukandidata. Lider opozicije Ljulj Zimbaša, koji nije glasao na izborima, naglasio je da se ovakvi izbori u Europi nisu dogodili još od vremena komunizma. Ovako jednopartijsko glasanje je nešto što se nije desilo nigdje u Evropi još od komunizma. Promjena će doći veoma brzo, a današnji dan je to učinio neizbježnim. Lokalne izbore u Albaniji nadgledala je misija Ureda za demokratske institucije i ljudska prava pri OSCE-u, akreditovane ambasade i nekoliko međunarodnih organizacija. Zbog političkih tenzija u zemlji izbore je obezbeđivalo gotovo 8000 policajaca. Opozicija već neko vrijeme održava masovne proteste protiv Rame te zahtjeva njegovu ostavku. Lideri zemalja članica Europske unije nisu se sinoć u Briselu uspjeli dogovoriti oko toga ko će zauzeti najviše pozicije u institucijama Unije. Na hitnom sastanku, koji je okončan nakon 18 sati, nije postignut dogovor o najvažnijim funkcijama. Posebna pažnja posvetila se odabiru novog predsjednika Europske komisije koji će zamijeniti Jean-Claude Junckera.
Predsjednik Evropskog vijeća Donald Tusk i nekoliko evropskih lidera predložilo je holandskog političara, socijalistu Fransa Timmermansa, ali se tom prijedlogu protivi većina istočnoevropskih zemalja. Samit se nastavlja sutra u 11 sati. Mislim da nakon što se malo naspavamo imat ćemo svi dobru volju da nađemo kompromis, jer svi mi želimo da imamo rezultat prije nego što predsjednik Europskog parlamenta bude izabran. Demonstranti u Hong Kongu sukobili su se sa policijom nakon što su pokušali provaliti u vladino sjedište. Oni traže bezuvjetno povlačenje zakonskog nacrta o izručenju Kini. Podsjećamo, proteklog mjeseca u Hong Kongu su održana dva protesta. Na prvom izbilo je najgore nasilje od povratka pod kinesku upravu 1997. u kojem je policija desetke hiljada ljudi rasjerivala suzavcem i gumenim mecima. U sukobu je povrijeđeno oko 80 ljudi. Na druge demonstracije izašlo je oko 2 miliona ljudi. Policija i demonstranti sukobili su se pred zgradom vlade Hong Konga na godišnjicu predaje nekadašnje britanske kolonije u ruke Kine. Sukob se dogodio uprkos visokom nivou osiguranja uoči masovnih protesta. Policija je koristila štitove kako bi odgurnula demonstrante koji su blokirali ulicu u blizini održavanja ceremonije podizanja zastave, a politički čelnici Hong Konga sa gostima svjedočili su ceremoniji iz obližnje kongresne dvorane. Vlada nam ne daje drugi izbor, nikada nam ne odgovara. Poslali smo naš zahtjev, nisu odgovorili. Nemamo druge opcije nego da se borimo. Moramo se boriti koliko god možemo. Na kraju će nas morati poslušati. Mladi smo, samim tim nije nas strah. Već smo sagledali posljedice, ali voljni smo se boriti. Znamo kakav je zakon, nemamo drugog izbora. Ovo je način na koji izražavamo naš prezir, a oni se nadaju da je ovo nasilje kojim tražimo pažnju vlade kao i drugih građana. Oni misle da su protesti beznačajni. Nebitno koliko će se još ljudi priključiti protestima jer vladu jednostavno nije briga, ne obraćaju pažnju na nas. Demonstranti su uspjeli razbiti staklena vrata, ali nisu upali u zgradu vlade. Podzemna željeznica je prepuna ljudi, a policija je spremna na eskalaciju protesta. Ovogodišnji protesti su veći nego inače s obzirom na sveopće protivljenje vladinim potezima koji su kod naroda probudili strah od jačanja utjecaja Kine na hongkongške slobode. Incidenti koji su se dogodili doveli su do određenih kontroverzija i neslaganja između javnosti i vlade. To me navelo da shvatim kao političarku da se moram podsjećati stalno da javnost ima potrebu da njihove osjećaje shvatamo tačno. Procjenjuje se kako je više od milion ljudi učestvovalo u prošla dva protesta. Jedan od novih zahtjeva je i nezavisna istraga nad policajcima i njihovim postupcima na dosadašnjim protestima. Bila je ovo posljednja informacija u današnjem izdanju Dnevnika. Hvala vam na pažnji i ugodno večer.